Iako je cijena isporučene toplotne energije od strane elektroprivrede Bosne i Hercegovine ka centralnom grijanju Tuzla povećana za nešto manje od 3%, računi krajnjih korisnika neće biti uvećani, navode iz javnog preduzeća Centralno grijanje Tuzla. Prema riječima Nevresa Arnautovića, direktora pomenutog preduzeća, u planu je racionalizacija svih troškova poslovanja, a koja neće ugroziti urednu i kvalitetnu isporuku toplotne energije i održavanje sistema. Nema nikakve korekcije, odnosno povećanje cijena prema krajnjim korisnicima, znači mi ćemo taj efekat od skoro 3% pokušati raznim mjerama racionalizacije i poslovanja, da koje djeluje na naše financijsko poslovanje neutrališemo, odnosno da imamo pozitivno poslovanje, a kao što sam ponovio, kvalitet usluga će možda biti samo još i veći. I evo, malo prije smo, prošli vikend je bilo izuzetno hladno, znači da smo remont dosta dobro radili, čim smo i to izdržali, bez i jedne intervencije. I pored najave da će se u narednom periodu raditi na racionalizaciji troškova poslovanja javnog preduzeća Centralno grijanje Tuzla, ulaganja u sistem, remont i održavanje istog neće zbog toga trpjeti, odnosno kvalitet pruženih usluga i dalje će ostati na visokom nivou. Normalno da ni u kojem pogledu ne dolazi bilo kakve promjene u načinu i kvaliteti isporuke toplinske energije za grad Tuzlu, znači nastavit ćemo i dalje da kvalitetno na vrijeme, ako i bude kvarova, saniramo, odnosno da naši građani imaju kvalitetno grijanje, odnosno i građani i poslovni subjekti. Iz javnog preduzeća Centralno grijanje Tuzla pozvali su korisnike njihovih usluga da na vrijeme izmiruju svoje obaveze po osnovu utrošene toplotne energije, a kako bi društvo moglo redovno izmirivati svoje obaveze ka isporučiocima toplotne i električne energije, te izvoditi radove na remontu i sanaciji kvarova na sistemu.